U toku su Beogradski investicioni dani. Ko je sve i zašto zainteresovan da ulaže u naš glavni grad? Na forumu Beogradski investicioni dani, koji je otvorio premijer Aleksandar Vučić, potencijalnim investitorima, kojih je bilo više od 300 iz 20 zemalja, predstavljeno je čak 60 projekata vrednih 10 milijardi evra. Direktne investicije, javno-privatno partnerstvo i razvoj malih i srednjih preduzeća su stubovi razvoja grada. Danas ćemo govoriti i o ulaganjima u projekat upravljanja otpadom koji vredi 250 miliona evra. U izgradnju novih vrtića na teritoriji grada Beograda koje ćemo takođe finansirati kroz javno-privatno partnerstvo. O izgradnji 16 podzemnih garaža, o privatizaciji PKB-a, o razvoju metroa, o Beogradu na vodi. Pričat ćemo o razvoju kanalizacione vodovodne mreže, o izgradnji fabrika za prečišćavanje voda. Pričat ćemo o privrednim zonama koje ćemo imati 5 i 2 slobodne zone koje smo već osnovali. Dakle, to su konkretni projekti sa kojima grad Beograd izlazi pred investitore. Za projekat upravljanja otpadom zainteresovane su čak 52 firme. Do kraja godine trebalo bi da bude poznato ko će investirati 250 miliona evra u ovaj projekat. I za privatizaciju PKB-a interesovanje je pokazalo 11 firmi. Na forumu se čuo i podatak da su dugovi ove firme oko 60 miliona evra i da će posle privatizacije ono što preostane posle vraćanja dugova biti uloženo u investicije. Posebnu pažnju izazvala je prezentacija Beograda na vodi, na kojoj se moglo čuti da se za kupovinu 300 stanova, koliko će se graditi u prva dva objekta, prijavilo 7000 zainteresovanih, od kojih je više od 500 stranaca. Ulaganje u energetiku, infrastrukturu i poljoprivredu su tri oblasti za koje su inostrani investitori pokazali najviše interesovanja. U Srbiji trenutno posluje 500 italijanskih preduzeća, a čak njih 50 uzelo učešće na ovom forumu. Upoznati smo sa procesom privatizacije u Srbiji i posebno smo zainteresovani za srpskog proizvođača traktora i IMT kompaniju. Mi smo izvođači radova na velikim investicijama širom sveta, a ovde smo zainteresovani za ulaganje u oblastima energetike, proizvodnje poljoprivrednih mašina i poljoprivrede. Postoji politički stabilnost, ekonomski stabilnost i stabilnost po zakonu i da ima i prijateljstvo za investiranje. Investitori su mogli da učestvuju u radu 4 posebna panela, reč je o investicionim potencijalima Beograda, lokalnih samouprava, završnoj fazi privatizacije i inovacijama i poslovnim šansama malih i srednjih preduzeća.